U nastavku oružanim snagama Bosne i Hercegovine, koje su u posljednje vrijeme u mnogo čemu unaprijedile uslove kojima vojnici rade i borave, ali ipak potrebno je raditi još malo više. Dok se Bosna i Hercegovina bori za pristupanje NATO savezu, vojnici nam jedu pretežno konzerviranu hranu, a u posljednje vrijeme sve više onih koji napuštaju oružane snage. Od početka ove godine 150 vojnika operativne komande napustilo je oružane snage Bosne i Hercegovine. To je zabrinjavajuće, tvrdi Sifet Podžić, predsjedavajući Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost. U posljednje vrijeme dodaje, generalno su vidljiva određena poboljšanja, ali ne ona koja će osjetiti vojnici koji su stub oružanih snaga. Imamo osposobljenih par helikoptera za razliku od prethodnih godina. Imamo potpuno opremljenu deminerske ekipe sa najsavremenijom opremom, tako da su nam demineri sigurni. I Ministarstvo odbrane papirnato je uradilo puno toga. U praksi stvari su drugačije. Ishrana vojnika je neadekvatna jer nedostaje mnogo namirnica. Strašna je stvar da vojnici izgleda ni ove godine neće jesti svježe povrće i voće, nego će jesti konzervirano povrće i voće koje je nabavljeno prethodnih godina u neizmjernim količinama, konzervi u neizmjernim količinama i tako dalje. Problem ishrane priznaju i oružane snage Bosne i Hercegovine kao i Ministarstvo odbrane. Kažu, bit će riješen u narednih nekoliko dana. Mi danas u stvari indirektno trpimo probleme koji su proistekli iz segmenta nerealizacije budžeta 2015. godine. Odgovorno tvrdim da se krajem idućeg tjedna sve potrebno kad govorimo o hrani, kad govorimo o municiji, kad govorimo o opremi, oružane snage će imati na raspolaganju jer su pripremljeni i potpisani ugovori. Bosna i Hercegovina nada se da će do kraja godine biti aktiviran akcioni plan za članstvo u NATO. Za ispunjenje tog cilja potrebno je među ostalim unaprijediti i oružane snage. Tome treba težiti, smatra zamjenik načelnika Zajedničkog štaba za resurse. Za vitalnost i funkcionisanje oružanih snaga Bosne i Hercegovine od ključne važnosti su dugoročna rješenja, povećanje budžeta i stvaranje pretpostavke da se modernizacija uradi u skladu s onim što mi očekujemo i što je potrebno. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine u narednom periodu planira u oružane snage BiH zaposliti novih 350 mladih vojnika.